Koliko su klijenti zadovoljni vašim uslugama? Da li burno reaguju kada dođe do kraćeg zastoja u pružanju servisa? U vremenu kada se aplikacije koriste više nego ikad, njihov besprekoran rad je ključni kriterijum u odabiru banke. Detekcija i brzo rešavanje zastoja u radu aplikacija ima direktan uticaj na povećanje zadovoljstva vaših klijenata. AppDynamics nam je omogućio da dobijemo uvid u komponente našeg sistema kakav do tada nismo imali. Od inicijalnog sastanka u sljedećih 6 mjeseci stigli smo do završene implementacije gdje je banka skratila vrijeme rješavanja problema na neki rok od minut ili dva. Banka Intesa, lider na domaćem bankarskom tržištu, svoj primarni cilj zasniva na konstantnom unapređenju usluga i servisa svojim klijentima. Intesa Mobi, aplikacija koju Banka Intesa Beograd nudi svojim klijentima za obavljanje poslova mobilnog bankarstva, trenutno ima preko 280.000 aktivnih korisnika. Rešenja za upravljanje performansama aplikacija, takozvani APM alati, moraju da zadovolje najmanje dva uslova, da rade stabilno na samoj produkciji, bez usporavanja i da istovremeno vrše monitoring izuzetno detaljno, do najsitnijih detalja. Korisnici mogu da nadgledaju aplikativni deo sistema, hardverski deo sistema, plus mogu da vide poslovne rezultate na jednom mjestu. Za banku smo se odlučili za standardni APM skup funkcionalnosti zato što je njima u tom momentu bilo neophodno da reše probleme na svojoj mobilnoj aplikaciji. Brzom implementacijom i rapidnim odgovorom na novonastale situacije, AppDynamics ima direktan uticaj na 280.000 zadovoljnih korisnika banke Intese. Poboljšanjem praćenja kvaliteta servisa u produkciji i ukupne dostupnosti poboljšali smo i zadovoljstvo naših klijenata.